Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2 3615 361 pozivni za Beograd 011. Poštovani slušaoci, kao što znate, mi smo u emisiji Ekonomija za početnike radija Snaga naroda. Danas ćemo govoriti o par aktuelnih situacija u Srbiji, naravno na ekonomskom planu. Mora se pod jedan reći da je, eto, prošla poseta kineskog predsednika, inače i generalnog sekretara Komunističke partije Kine i generalnog inspektora armije Narodne republike Kine, mada je naša štampa izbegavala da pomene sve funkcije kineskog predsednika. Verovatno onima koji trče u truli kapitalizam nije prijatno da javno priznaju da pomoć očekuju od komunističke države i države koja ne dozvoljava da bude razlabavljena, razlomljena, razdrobljena smicalicama, lažima, lažnim teorijama i svakojakim podmetačinama većine zemalja sveta. Kineski san polako postaje i srpski san. Mislimo pre svega na novi put svile. Po rečima predsednika Kine Xi Jinpinga, Srbija ima pionirsku i vodeću ulogu u okviru projekta Jedan pojas, jedan put. Tako se naziva saradnja Kine sa još 16 država centralne i istočne Evrope. Zanimljivo je da je upravo ovih 16 država centralne i istočne Evrope zapad markirao kao zemlje koje treba po svaku cenu opljačkati i opustošiti i dovesti ljude do gladi i onda ih sve zajedno, od svih njih zajedno napraviti kordon, koridor, tampon zonu prema Rusiji. A vidimo da Kina radi potpuno obrnutu stvar i polako, ali sigurno sa svojim investicijama ulazi u ekonomski prostor ovih država na obostranu ekonomsku korist. Mi ne tražimo od vas novac, rekao je predsednik Nikolić u Palati Srbije na početku sastanka, već šansu da naši ljudi rade. Upadljivo je ipak da se na spisku potpisanih dokumenata nalazi samo jedan komercijalni ugovor. Reč je o projektu izgradnje autoputa o deonici Surčin-Obrenovac. Iako je predsednik Tomislav Nikolić istakao da za nas poseban značaj ima modernizacija pruge Beograd-Budimpešta, kada je ovom poslu reč, nijedan dokument nije potpisan. I sad dolazi vrlo zanimljiv pasus. Aneks sporazuma, koji nije obavezujući, se na inicijativu kineske strane pripremao poslednjih 6 meseci, ali zbog nemogućnosti
da se u pravnom smislu uskladi s regulativom Evropske unije nije potpisan. Vrlo simptomatično, a i pomalo one spokojavajuće. Dalje, predsednik Tomislav Nikolić je spomenuo još nekoliko projekata za čiju realizaciju nisu potpisani nikakvi dokumenti. Prvi je kineska industrijska zona koja bi se nalazila u neposrednoj blizini mosta Mihajlo Pupin koji su izgradili Kinezi. U ovom poslu, kako saznajemo, problem je što Brisel ne gleda blagonaklono na slobodne carinske zone gdje su firme koje su u njima pozicionirane obično oslobođene plaćanja nekih poreza i carina. Zvanični stav Evropske unije je da to remeti konkurenciju na tržištu. Znači, osim toga što moramo voditi računa o propisima Evropske unije, a i to ne moramo, nismo ni član, a nismo ni blizu članstvu. I vrlo je realna procena britanskih poslanika da nećemo ući ni do 2000. godine. Mi danas pravimo štetu svojoj državi i svome narodu razmišljajući o blagonaklonosti nečijoj. Onih koji nisu pravili ni carinske zone, koji su jednostavno upadali s trupama, koji su gasom iz aviona ubijali ljude sa lukom i strelom, koji su otvarali logore, koji su izgladnjivali i ubijali desetine miliona ljudi bez ikakve griže savesti, mi sad o njima razmišljamo da li su blagonakloni prema slobodnim carinskim zonama koje su legitimni deo svetske privrede. Ima ih po celom svetu, ima ih u svim zemljama. One i služe slabije razvijenim zemljama za brži razvoj tako što u tu slobodnu carinsku zonu praktično treba da uđu inputi, faktori proizvodnje iz pozadine carinske zone, odnosno sa ostatka teritorije Srbije, sa što manje opterećenja i da sa što manje kojekakvih fiskalnih opterećenja krenu u svet, krenu u izvoz, koji nam je neophodan i radi vraćanja dugova i radi potencijalnog razvoja. Znači, vodeći računa da ne povredimo euroatlantiste, mi nismo iskoristili priliku da potpišemo sporazum ili memorandum o razumevanju ili bilo šta slično sa kineskim predsednikom, što je za svaku osudu. Izostalo je i potpisivanje memoranduma o razumevanju, o izgradnji strateške luke na Dunavu. Teško je ovo i komentarisati. Projekat strateške luke je prirodno, trebao bi biti oslonjen na industrijsku zonu, a kako nije ništa potpisano za industrijsku zonu, onda nije ni za stratešku luku na Dunavu. Kinezi su zainteresovani da investiraju 300 miliona evra u potpuno novu luku sa multimodalnim transportnim centrom. Ovde nam se također ponavljaju situacije kao i sa Rusijom, da nam se nudi, a da ne smemo da uzmemo ili nećemo da uzmemo kako se ne bi
zamerili ili strancima ili domaćom ekonomskom petom kolonom. U tom smislu zanimljiv je i članak koji je u zadnjem broju magazina Tabloid objavljen na temu opstrukcije kineskih ulaganja u poljoprivredu Srbije, gde je ministarka poljoprivrede vajni socijalista izbegavala susrete sa kineskom delegacijom, a govorilo se i o cifri od desetak milijardi dolara za ulaganje u srpsku poljoprivredu i u proizvodnju i u preradne kapacitete, pa čak i o zakupu zemlje koju niko u Srbiji neće ni da zakupi ni da obrađuje. Siniša Mali, gradonačelnik Beograda, realizovao je ono što je prethodnog dana najavio na kineskoj CCN televiziji. Reč je o memorandumu o razumevanju za projekat otpadnih voda između grada Beograda i dve kineske kompanije. Vrednost ovog projekta je oko pola milijarde dolara, odnosno evra. I sam novinar Politike odmah posle toga dodaje da treba reći i to da memorandumi o razumevanju po svojoj pravnoj formi nisu obavezujući. Potpisano ih je ukupno 9. Ukoliko se oni realizuju u praksi, Srbija će uz pomoć kineskih partnera ulagati u projekte obnovljivih energija, bit će izgrađena i elektrana za proizvodnju struje od otpada, planira se u Pančevu, zajednički će se finansirati i razni naučno-istraživački projekti. Također, memorandumom je predviđeno i da se upravo u Srbiji osnuje regionalni centar za saradnju u oblasti saobraćaja i infrastrukture koji bi u okviru novog puta svile povezivao Kinu i 16 država Evrope. Ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić je s gostima iz Kine potpisao 2 dokumenta. Kako kaže za Politiku, suština memoranduma o razvijanju informatičkog puta svile formalno znači saradnju u oblasti elektronskog poslovanja i digitalne ekonomije, a podrazumeva i saradnju fakulteta i obrazovnih institucija. Teško je i naglasiti koliko je svaka od ovih stvari bitna za razvoj Srbije. Znamo da se nedovoljno izdvaja u nauku, u obrazovanje, da je bilo i protesta naučnih radnika, da se fakulteti u oskudici svakojako ponašaju, da ne pominjemo i aferu Indeks, možda su je mnogi već zaboravili. Praktično, Kinezi imaju 2 velike kompanije koje se bave elektronskom trgovinom. Njihov plan je da u Srbiji naprave veliki logistički centar u kome bi te 2 firme isporučivale svoju robu. Kina bi na ovaj način rešavala zaista veliki problem, odnosno uspela bi da drastično skrati vreme isporuke svoje robe od poziva kupca pa do praktične dostave robe. Drugi okvirni sporazum između Ministarstva trgovine potpisan je s Exim bankom. Prema rečima ministra Ljajića, do sad je ova banka koja daje kredite s vrlo povoljnim kamatama u Srbiji finansirala uglavnom infrastrukturne projekte. Oni su sada inicirali
i da bi mogli da daju povoljne kredite i za trgovinu, turizam i telekomunikacije. Kao jedna od opcija pominjala se mogućnost da finansijski podrže naše izvoznike koji bi izvozili u Kinu, objašnjava Ljajić. Pa ovo su prosto neverovatne pogodnosti, da vas finansira onaj koji će vam zasigurno i kupiti proizvedenu robu. Exim banka inače tokom kineskog samita, koji je održan u novembru 2014. godine, potpisala sporazum s Ministarstvom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Sada je taj sporazum proširen i na Ministarstvo financija. Dakle, vidimo da Kinezi polako, lagano, ali šire polje uticaja i samim tim i potiskuju one koji bi da se razvijaju i bogate samo na naš račun. Vredi pomenuti i potpisane sporazume između Srbije i Kine. To je izjava o sveobuhvatnom strateškom partnerstvu, o privredno-tehničkoj saradnji za 2015. i 2016. godinu, izgradnja autoputa Surčin-Obrenovac, memorandum o razumevanju o uspostavljanju centra za saobraćaj i infrastrukturu, okvirni sporazum o razvoju saradnje u oblasti proizvodnih kapaciteta. Ovo je jako bitno i treba da se setimo da je predsednik Nikolić stalno govorio o značaju razvoja proizvodnih kapaciteta u Srbiji. Pogotovo što su mnogi devastirani, upropašćeni sankcijama, bombardovanjem, suludom politikom posle kontra revolucije 5. oktobra i izdaje države, isporuke predsjednika. Sporazum o saradnji u oblasti odbrambene industrije. I ovo je izuzetno značajno. Neko je napomenuo da Kinu interesuju motori, ojačani tenkovski motori koje je naša, da kažem, vojna nauka postigla i dostigla, a postoje i predlozi da se modernizuju avioni Orao i Galeb 4, koji su vrlo podobni za mali prostor Srbije. U tome bi svakako mogla pomoći kineska elektronika. Okvirni sporazum o promociji saradnje u oblasti trgovine, turizma i telekomunikacija. Pa zatim kreditni finansijski sporazum Telekoma i Exim banke za isporuku materijala i opreme i izvođenje radova na projektu koji se tiče elektronske trgovine. Također okvirni ugovor između Telekoma i kompanije Huawei za isporuku materijala i opreme. Memorandum, dakle, ovim se sprečava ono, sprečava se zastarevanje opreme Telekoma, održava se njegova konkurentska sposobnost i izbija se adut iz ruke koji bi da i to prodaju. Dalje, memorandum o razumevanju između Ministarstva financija i Exim banke. Praktično se radi o swap operacijama, kasnije ćemo reći par reći o tome. Dalje, memorandum o razumevanju o zajedničkom ulaganju u projekte obnovljivih izvora energija. Znamo da je Kina veliki proizvođač panela za prikupljanje solarne energije i
vetrenjača i ono što sad ne proizvodi, vrlo brzo će proizvoditi, jeftinije od svi drugi na svetu. Dalje, memorandum o razumevanju za finansiranje i izgradnju elektrane za proizvodnju električne energije od otpada. Zatim, o razumevanju između Srpske i Kineske diplomatske akademije, kao i Kineskog univerziteta za spoljne poslove. O zajedničkom finansiranju razvojnih i istraživačkih projekata. Program saradnje u oblasti kulture i umetnosti za period od 2017. do 2020. godine. Kina, inače, kao što znamo, jedna moćna civilizacija i polaže na to i veruje da svojom kulturom može približiti svoj sistem vrednosti ostatku sveta, koji je daleko od sistema grabeži, sebičnosti i pljačke. Memorandum o razumevanju, o saradnji na prijateljskoj osnovi između ministarstva, odnosno i kancelarije za informisanje države Srbije. Sporazum o saradnji RTS-a i kineskog radija. Ono što smo rekli oko kanalizacije u Beogradu, zatim sporazum o uspostavljanju prijateljstva između grada Kragujevca i grada Sijana, pismo o bilateralnom swap aranžmanu Srbije i Kine. Upravo ovaj swap aranžman znači da znači razmenu valuta. Kinezi će nama dati 1,5 milijardu kineskih juana, a mi ćemo njima dati 27 milijardi dinara. Ova operacija, odnosno svrha ovog aranžmana, je unapređenje međusobne trgovine i direktnih ulaganja radi ekonomskog razvoja dve zemlje, kao i podrška očuvanju i jačanju stabilnosti finansijskog sistema Srbije. Sporazum je zaključen na period od 3 godine uz mogućnost obnavljanja. Prema rečima stručnjaka, ovaj aranžman u budućnosti može da znači veću investicionu aktivnost kineskih firmi ovde, a u praksi im omogućava plaćanje u nacionalnoj valuti. Eto, mi opet pišemo šta aranžman omogućava Kini, a ne kažemo šta omogućava nama, da za svoje dinare dobijemo konvertibilnu valutu koja je u korpi valuta Međunarodnog monetarnog fonda. Još nešto je važno oko ovog swap aranžmana, odnosno razmene valuta između Kine i Srbije. Kina ima ovakve aranžmane i sa mnogim drugim zemljama, između ostalog i sa Rusijom. Zapad je masu stvari uradio da oslabi rusku rublju, računajući da će u slučaju bitnog slabljenja ruske rublje Kina raskinuti ugovor sa Rusijom o swap aranžmanu, odnosno o razmeni rublja za juane, i da će to biti početak kvarenja odnosa između Kine i Rusije. Međutim, Kinezi ne bi bili ono što jesu, pouzdani partneri, pouzdani saveznici, da su postupili na način kako je Zapad očekivao. Oni nisu tražili nikakvu promenu odnosa u tom swapu, naglasivši da su
ruske nedaće prolaznog karaktera, a da je njihovo opredeljenje trajnog karaktera, i ponudivši ruskoj strani i pomoć da otkloni te nedaće privremenog karaktera. Znači, sve ovo može očekivati i Srbija, i jednog dana se lepo osloboditi deviznih rezervi u dolarima, odnosno plaćanja reketa državi koja je pojam parazita u svetu. Sve u svemu, ako bi se ostvarilo ono o čemu su potpisani memorandumi i ono o čemu se usmeno razgovaralo, a nisu potpisani dokumenti, ulaganja Kine u Srbiju bi bila između 3 i 3,5 milijarde dolara. Čak je i to skroman iznos u odnosu na onaj koji je Kina spremna da uloži bez ikakvih problema i u Srbiju i u ostale zemlje na putu svile. Dunav kao međunarodna reka koji je kroz Srbiju dug skoro 600 kilometara nudi, kako je konstatovano na konferenciji, međunarodnoj konferenciji posvećenoj i Dunavu i dolasku kineske delegacije, konstatovano je da je Dunav jedna od najvećih evropskih reka i da postoji veliki potencijal za saradnju u oblasti transporta, privrede, turizma, energetike i vodosnabdevanja. Znači, sve bitne stvari i za nas i za Kinu, i ne zna se kome je bitnije, ali opet nas novinar podsjeća da Dunavska komisija upravlja plovidbom na Dunavu. Vidjet ćemo šta to znači. Postoji zanimljivo razmišljanje gospodina Branka Pavlovića o kineskoj alternativi, gde on kaže da treba očekivati buru, ali je posle izjava kineskog predsjednika Srbija kao retko kada na sigurnoj obali. Amerikancima je sada samo na raspolaganju Brisel u poslednjim trzajima za sprečavanje normalnih ekonomskih odnosa koje Kina uspostavlja u Evropi. Ono što bi Amerikance dodatno trebalo da brine je to što odnosi koje uspostavlja Kina jesu globalni, ali nisu globalistički, i na taj način se potkopava neoliberalni temelj američke vladavine. Kada se analiziraju govori predsjednika Kine u Srbiji za sva tri dana posete, kaže Pavlović, teško je uzdržati se od upotrebe velikih reči kojima bi se podvukla činjenica da je tim izjavama Kina otvoreno najavila novu eru u odnosima sa evropskim državama i istovremeno da je na političku scenu vraćena puna težina gotovo zaboravljenih pojmova kao što su principijelnost, u dužem nizu godina dokazano prijateljstvo, bliskost naroda, na kojim osnovama je moguć ekonomski koncept zajedničkog razvoja. Kada je baš reč o Srbiji, onda je nesumnjivo da će Kina u ostvarenju svih projekata ići linijom da ulaganja ne stvaraju gubitke, a ne kako to Zapad čini, maksimalizacijom profita. Principijelnost i pouzdanost u političkim odnosima, na primjeru Srbije, će dobiti jasno izraženi ekonomski ekvivalent,
što je izuzetno retko u međunarodnim odnosima u proteklih četvrt veka, a u zapadnom pristupu je sasvim isključeno. Nije samo reč o sposobnosti Kine da ostvari investicije, niti o tome da se u samo nekoliko meseci, bez ikakvih finansijskih problema, nivo planiranih investicija u Srbiji podigne sa oko 1 milijarde dolara na čak 5 milijardi. Na koji način Kina ozbiljno potkopava predrasudu da je jedini izvor kapitala na zapadu? Više od toga, Kina zaista pokazuje da je makar u zemljama srednje i istočne Evrope zaista moguć zajednički razvoj i onoga ko investira i države u koju se investira. Sasvim plastično, kada prodajete cementare ili duvansku industriju, vode, banke, onda je to besmisleno, zato što su to sve privredni subjekti koji su profitabilni i bez stranih ulaganja. A kad prodate Željezaru Smederevo, naravno, realno za nula para, onda ste u paketu dobili rešenje ogromnog problema koji bez stranog ulaganja i novca i pameti i tržišne pozicije i izvozničke pregovaračke snage nije moguć. Inače, se govori da je industrija čelika u velikoj krizi, a od svih sankcija koje postoje danas u svetu, preko 21% sankcija se odnosi upravo na industriju čelika. Ali kineski partner to rešava upravo svojom velikom pregovaračkom moći i putem svojih kanala prodaje i sve prisutnosti na svetskom tržištu. Kako srušiti normalan tok stvari? Krajem 2014. godine Kina je odlučila da su njene devizne rezerve previsoke i da je sada vreme da agresivno investira. U tom sklopu je očigledno jedan od strateških pravaca i upliv u tradicionalni zabran Nemačke i SAD, a to su države srednje i istočne Evrope. Na tom putu geografski položaj je istakao Srbiju, ali ambicije Kine su daleko veće, što je za Nemačku i sad veoma zabrinjavajuće, i potrebe tih država za kineskim kapitalom i znanjem i sposobnostima su takođe veoma velike. Sa primjerom da mala Srbija može da očekuje 5 milijardi dolara, apetiti svih drugih država na severu i istoku od Srbije bit će nezaustavljivi. Ukratko, po normalnom toku stvari, sveobuhvatna saradnja Kine i država srednje i istočne Evrope je neminovna. A to samo znači da normalni tok stvari ne sme da se dozvoli. Nevolja Sjedinjenih Američkih Država je u tome što na tom putu sabotaže normalnih globalnih ekonomskih odnosa u Evropskoj uniji nema mnogo saveznika. Francusko je preseo sukob i sa Rusijom, ne treba joj drugi front sa Kinom, kaže Pavlović. Italiji također trebaju investicije iz Kine i nije joj do kavge. Nemačka zna da bi Kina brzo odgovorila i da bi joj stradala automobilska industrija. Britaniji također nije do kavge sa Kinom, zato što je i sama sklopila kolosalne ugovore. Procenjuje se ugovore na 60 milijardi funti sterlinga. Uz samo jedan uslov koji je Kina zahtevala, da iznosi ne mogu biti nominovani u dolarima. Svi ostali su mali u smislu obima ekonomije i ne mogu realno pomoći u zaustavljanju kineskog prodora.
ostaje Amerika neposredno, što je vrlo teško objasniti s obzirom da je reč o dvorištu Evropske unije, pa šta se sad, kog đavola sad mešaju. I tako je knjiga spala na jedno slovo, na Brisel. Već smo pomenuli u emisiji kako je Brisel 6 meseci opstruisao ovaj predviđeni aneks za potpisivanje. Ali između sukob ispranog mozga i gladnog stomaka će se završiti tako što kad je stomak gladan, pobeđuje marksizam, zaključuje Pavlović s pravom. Treba očekivati buru, ali je posle izjava kineskog predsednika Srbija kao retko kada na sigurnoj obali. Iza slike Evropske unije, koja polako bledi, ponovo se pojavljuje Evropa ravnopravnih naroda i država. Neposredno posle odlaska kineskog predsednika u politici se pojavio jedan baš ljigav članak gde profesor Londonske škole ekonomije i politički nauka povodom posete kineskog predsednika Beogradu Ker Lindzi kaže: za Evropsku uniju nije problem odnos Srbije sa Kinom, već odnos Srbije sa Rusijom. Stara engleska škola sejanja zavade Lindzi kaže sledeće: Beograd treba da razume da ukoliko zaista želi članstvo u Evropskoj uniji, onda treba da se potrudi da ne izgleda kao da ide protiv zajedničke evropske politike. Zajedničke evropske politike praktično i nema sve dok ih Sjedinjene Američke Države ne nateraju na zajedničku evropsku politiku, a to je uglavnom jedna od tih stavki je bila bombardovanje Srbije, evo druga je uvođenje sankcija Rusiji, znači sve nakaradne sulude stvari protiv interesa samih evropskih, zapadnoevropskih država. Profesor Londonske škole ekonomije i političke nauke Lindzi izjavio je da je za Evropsku uniju, kao što kaže naslov, nije problem odnos Srbije sa Kinom, već sa Rusijom. Komentarišući to što posetu kineskog predsednika Xi Jinpinga Srbiji prate i povremena preispitivanja koliko bi uspostavljanje dobrih odnosa sa Pekingom moglo da odmogne Beogradu na putu integracija u Evropsku uniju, Lindzi kaže da dobre veze sa Kinom ne mogu da škode Srbiji na putu ka Evropskoj uniji. On kaže da, što je istina, da sve države Evropske unije i teže što boljim odnosima sa Kinom. Pa i sama Britanija udostojila je kineskog predsednika kraljevske kočije i smeštaja u Bekingemskoj palati. Takva saradnja je veoma važna za ekonomiju, za trgovinu i tako dalje. Šta reći, pa nama je važno, takođe važna i saradnja sa Rusijom iz mnogo razloga, i ekonomskih i političkih, ne zna se koji su važniji. Jedna je totalna zavisnost od ruskog gasa, a drugo je što Srbiji prete i bezbednosni problemi i pitanje oslobođenja
okupiranog dela teritorije i tako dalje, a istovremeno tu okupaciju podržava ju upravo zemlje Evropske unije, tako da je ovde stvarno prosto kao neka naučna fantastika ekonomije, politike i ko zna čega i na šta će to sve da izađe. Englez ne propušta priliku da pomene i ljudska prava i slobode u Kini, ali kad je u pitanju ekonomska saradnja, onda tu nema problema. A videli smo da ne smeju ni da zucnu o tim pravima kada očekuju upravo ti licemerni zapadnjaci, kada očekuju potpisivanje ugovora sa Kinom. Kina ume i da odustane od ugovora ukoliko se neko meša u poslove te viševekovne, višemilenijumske države. Naš vođa i dalje insistira da nastavimo kretanje ka Evropskoj uniji. Jedno istraživanje pokazuje da je u Evropi 123 miliona ljudi na pragu siromaštva, ali gospodari sveta se više boje prekarijata. U hotelu u Drezdenu od 9. do 12. juna održan je 64. susret članova Bilderberškog kluba, koji ovog puta nije izazvao posebnu grozničavost. Više to ličilo na ritual koji potvrđuje da sistem globalnog upravljanja i status njegovih predstavnika i dalje ostaju nepromenjeni. Konstatuje ruski analitičar Olga Četverikova. U periodu sveopšteg blagostanja države, kada su postojali državni aparati koji dobro funkcionišu i demokratska kontrola, Bilderberški klub bio je jedan od glavnih transnacionalnih instrumenata za upravljanje i senke. Tokom godina neoliberalne takozvane perestrojke formiran je novi, efikasniji sistem nadnacionalne kontrole koji uključuje mnoštvo organizacija, među kojima značajnu ulogu igra transatlantska politička mreža. I namerno sam izabrao ovaj članak zbog ovog pojma prekarijata. Radi se o ljudima, a ima ih i u Srbiji sve više, koji su praktično deo proletarske klase, ali ispod klasične radničke klase. Zašto ispod? Pa zato što nemaju stalne poslove, što imaju veće kvalifikacije nego što traže poslovi koje mogu da dobiju, zato što su odsečeni od socijalnih davanja. Znači, oni su ti prvi do onih koji žive na ulici i od ulice i koji nemaju nikakve veze sa društvom. Evo, upravo broj ljudi se množi koji pripadaju tom sloju ili pod sloju i ovaj klub vidi mogućnost velikih pobuna u svetu, a jedna od ideja za sprečavanje tih pobuna je da se deli neka količina novca bez obzira ko radio, ko ne radio. Međutim, videli smo da je to u Švajcarskoj odbačeno, jer takva ideja preti opasnošću da izazove degradaciju radne etike na koju se oslanja organizovano društvo. Još da pomenemo u najkraćem da je
završena četvrta i peta revizija MMF-a, pohvalili su nas, mnogo su nas pohvalili, prošli smo četvrtu i petu kontrolu, ali ovaj RUF opet tvrdi da su ostali teški poslovi, a to je sređivanje državnih preduzeća, reorganizacija, posebno u energetici i rudarstvu. RUF je bio zadovoljan što smo ojačali banke, strane banke u Srbiji, ali kaže da se moraju preformatirati državne finansijske institucije i da se nastavi rad na ostvarenju strategije za rešavanje problematičnih kredita. Dakle, opet po narodu, a za pomoć bankama. Povišice će biti tema sledeće revizije, iduće godine. Vrlo zanimljiva informacija da se direktno Međunarodni monetarni fond i Elektroprivreda Srbije dogovorili da do kraja godine 2000 ljudi privremenim penzionisanjem i dobrovoljnim odlaskom napusti EPS. Ovo prvi put čujem i vidim da se Međunarodni monetarni fond dogovara direktno sa jednim državnim preduzećem. Vrlo zanimljiva priča, izgleda da će nas izdati sami sindikalci EPS-a ako dobiju otpremnine koje zahtevaju. Još jedna stvar koju hvali Englez, ovaj sajt Euroaktiv objavljuje da je već treća godina kako je realizovan projekat PLAC, a to je usaglašavanje sa propisima Evropske unije, i kaže da je u pripremi 412 propisa i strateških dokumenata sa Evropskom unijom, a da je 3000 Srba, građana Srbije, obučeno da služi Evropskoj uniji. Eto, oni danas, ako Bog da, izlaze iz Evropske unije, a nas požuruju, ta isti Englez Devenport, da što više propisa, da uđemo u to živo blato i paukove mreže propisa, za koje i Christine Lagarde kažu da su i suviše komplikovani. I za kraj emisija, dragi slušaoci, da se podsjetimo da je predsjednik Rusije Vladimir Vladimirović Putin najavio da će Evroazijska ekonomska unija, Kina, Indija, Pakistan i Iran praviti veliku Evroaziju. To je upravo ona Evroazija o kojoj je evo sve do maltene dolazeće smrti maštao Zbignjev Brzezinski, i za koju je govorio da treba da bude pod apsolutnom dominacijom Sjedinjenih Američkih Država. Predsjednik Putin je otkrio da će Moskva već krajem juna, znači za par dana, sa Pekingom započeti zvanične pregovore o sveobuhvatnom trgovinsko-ekonomskom partnerstvu u Evroaziji sa učešćem Evroazijske ekonomske unije, Kine i tako dalje. Projekat je otvoren i za Evropu. Na Srbiji je da bira. Ali narod kaže, preko preče, naokolo bliže. Prijatno.